U 15. kolu Superbe lige rukometašice Pirota u subotu gostuju u Vrbasu, gde se sastaju sa istoimenom ekipom. Domaći tim je lider prvenstva. Utakmica počinje u 18 sati. U 22. kolu druge lige košarkaški klub Pirot sutra dočekuje ekipu Žarkova. Izabranici Marka Spasića su apsolutni favoriti u ovom susretu, jer su gosti trenutno na pretposlednjem mestu sa samo 3 pobede. Utakmica u Hali K počinje u 19 sati i 30 minuta, a snimak celog toka susreta možete pogledati na našem programu od 22 sata. U 15. kolu druge futsal lige Srbije KMF Pirot dočekuje u subotu lidera prvenstva ekipu Zemun Samopravo iz Zemuna. Susret u Hali K počinje u 15 sati. U 19. kolu druge lige Istok ženski odbojkaški klub Pirot dočekuje u nedelju ekipu Student iz Niša. Utakmica u Hali K počinje u 13 sati i 30 minuta. Utakmica 12. kola prve rukometne lige Istok igra se u nedelju 17. marta. ORK Pirot gostuje RK Jastrebac u Blacu. Utakmica počinje u 19 sati. Ovog vikenda igraju se utakmice 17. kola Zone Jug. Tanas Korajić u nedelju 11 sati dočekuje u Pirotu Jedinstvo iz Gornje Stopanje, a Pirotsko jedinstvo gostuje u Vlasotincu gde se sastaje sa ekipom Vlasine.